Još jedan put lijepi pozdrav. Dakle, u moru tema, ne tema, zaista želim progovoriti o nečem što mislim da je izuzetno važno, ne samo da mislim da sam, sigurna sam u to, a to je rezolucija o klimatskoj i okolišnoj krizi. Važno je jer ona pokazuje nekoliko stvari. Prvo, pokazuje kako se naša vlada odnosi prema tome. Pokazuje odnos našeg premijera koji jednu sliku pokazuje u Hrvatskoj, a drugu sliku pokazuje kad ide izvan granice Hrvatske i gdje će biti na svim mogućim skupovima, samitima i govoriti o tome kako Hrvatska vodi računa o zelenim tehnologijama, zelenoj tranziciji, zelenom razvoju, a stvarnost je, nažalost, ja bih voljela da je drugačija, ali nažalost je ipak drugačija. Moja stranka Glas je još 2020. godine, nakon što je Europski parlament krajem 2019. u svojoj rezoluciji kojom je proglasio klimatsku i okolišnu krizu i pozvao je države članice, globalne aktere, Europsku komisiju da isto učini, to uputilo u Hrvatski sabor i vidi čuda, na iznenađenje moje da bude malo sarkastična, to je naravno bilo odbijeno. Ne budi ljena, i ne budi ljeni mi u Glasu, mi smo to ponovili. I ponovili smo to sljedeće godine i dobili odgovor vlade, naravno, koji je na tragu i onog prvog odgovora, dakle 5. siječnja 2022. je došao odgovor vlade, koji je bio na tragu prvog odgovora i rečeno je da to nema potrebe jer da mi radimo određene aktivnosti i sve ostalo. Što je smisao te rezolucije? Smisao je rezolucije da parlament jedne zemlje pokazuje svoj odnos prema klimatskoj i okolišnoj krizi, da priznamo da je, da kroz točke kažemo što sve treba napraviti i pozovimo vladu da to sve zajedno napravi. Primjera radi, zgodno je za znati, kad je bilo usvajanje u Europskom parlamentu, tad su europski parlamentarci HDZ-a, nitko nije glasao za to, osim gospođe Dubravke Šuice. Dakle, to govori odnos vladajućih, odnos HDZ-a prema svemu tome zajedno. Ali kad se vratimo u stvarni život, papir može trpiti svašta. Svojim riječima, gospodin Plenković, naš premijer kad ide, može govoriti svašta. Ali stvarnost je malo drugačija. Dakle, mi u postotku, kad koristimo obnovljive izvore energije, ne stojimo loše, ali zašto? Zato što nam je voda u jednom trenutku, ne nama, nego i svim zemljama članica, priznata kao obnovljivi izvor energije. Pri tom, da bi ta voda bila i da bi se hidroenergija priznala kao obnovljivi izvor, premijer Plenković nije ni luk jeo, ni luk mirisao, kao što se već kaže. Ali, ono što naglašavam i što ću naglašavati svaki puta, Hrvatska trenutno koristi manje od 10% svog solarnog potencijala. Pri tom značajno zaostaje od svih, za svim zemljama članicama Europske unije. Dakle, ono što imamo priliku koristiti, mi ne koristimo. Sad upravo je rasprava gore o korištenju fondova Europske unije i papir ne laže, pokazatelji pokazuju sljedeće. Ne samo da nismo iskoristili ono što nam je bilo zaista moguće iskoristiti, mi i dalje to ne radimo, i dalje o tome ne vodimo računa. Dakle, solar nam je tu, zemlje koje imaju manje sunca od nas to koriste. Mi, čak vlada nije donijela ni sve propise koje treba donijeti, a HEP čvrsto drži nogu u vrata za korištenje solara. Zaključno ono što hoću reći. Kad je bila rasprava o ovoj temi, naravno na matičnom odboru, ne trebam vam ni reći kako je bilo glasanje, ja sam tad pozivala vladajući i rekla, ovo je interes, ovim Hrvatska pokazuje da smo zaista jedna, ako jesmo ili želimo biti, jedna pristojna zemlja koja se želi odnositi prema ekološkoj krizi, prema klimatskim promjenama onako kako treba. Uzmite ovo, dajte da to zajedno napravimo, naravno, po svom uobičajenom načinu je HDZ sve odbio. Tad su na jednoj drugoj točci bili i predstavnici pučke pravobraniteljice, koji su jasno rekli i naglasili svoje izvješće pučke pravobraniteljice, koja kaže da je preporuka Hrvatskom saboru da u svom pravu na zdrav život i klimatskim promjenama, da po uzoru na Europski parlament proglasi klimatsku i ekološku krizu u Republici Hrvatskoj i time osnaži predanost ustavnim vrednotama zaštite prirode i okoliša, pravo na zdrav život i održivi razvoj. Tema.
nije svjetonazorska. Tema ne bi trebala biti podjela. Tema ne bi trebalo biti podjela na u svoje neke političke niše i neke političke zidove. Dakle, tema bi, ovo je jedna tema gdje bi mi kroz ovakvu jednu rezoluciju rekli da, vodimo računa, vodit ćemo računa, vodimo brigu u svemu tome. Vodimo računa i u svom ustavu. No, nažalost, budući da tema dolazi od jedne oporbene zastupnice, jednog oporbenog kluba, naravno, svi dobro znamo kako će završiti i meni je zbog toga žao. Ali, premijer Plenković, nek ne bude licemjeran, nek ono što čini, odnosno bolje rečeno ne čini u Hrvatskoj, ne pokazuje svoje pravo lice i kad izađe izvan granice Hrvatske, kao što su kolege iz HDZ-a pokazali kad je bilo glasanje u Europskom parlamentu, pa za ovu rezoluciju nisu glasali. Hvala lijepo.